Jedan vid protesta najavljuju i predstavnici lica sa invaliditetom, navodeći da se ova kategorija stanovništva i nakon 20 godina nalazi na margini društva. Nepristupačan fizički pristup institucijama, nekvalitetna ortopedska pomagala, otežano zapošljavanje invalidnih lica i najniži standard u toj oblasti, najveći su problemi koji muče lice sa invaliditetom. Od nadležnih institucija traže da zaštite ovu kategoriju građana kako bi bili ravnopravni sa ostalima. Ova kategorija je na samoj ivici margine, u stvari dalje 20 godina se ništa ne radi po ovom pitanju, nismo uspjeli postići ni jedan dogovor da se pokrene ova priča, da ljudi osjećaju se sigurno, da se osjećaju sretno. Mi to nemamo danas u našoj zajednici, zajednica naša ne vodi brige i nije dovoljno aktivna na rešavanju tih svih problema s kojim se mi susrećemo. O medicinskim sredstvima moraju da odlučuju ljudi koji ih nose, a ne neko drugi. Iz tog razloga poručuju u ponedeljak 19. juna će u znak protesta doći pred Fond zdravstvenog osiguranja i ostaviti ortopedska pomagala. Za sad smo planirali u Udasu, vidjet ćemo, ali nije to protest, to je u stvari više performans jedan, u stvari, a gdje ćemo proteze vratiti pred Fond zdravstvenog osiguranja i ostaviti. Neko nosi oni koji odlučuju o takvom nekom. Podršku imaju i od organizacije Inicijativa za bolju i humaniju inkluziju. Svaku vrstu protesta ja kategorički podržavam, jer drugačije se vlasti očigledno ne mogu otrezniti, samo što bi volio da se u kontekst protesta počne uvoditi takozvani međunarodni faktor. Iz resornog ministarstva kažu da pokušavaju unaprijediti položaj lica sa invaliditetom kroz kampanje i razgovore. Socijalna sigurnost ne podrazumijeva samo socijalnu zaštitu. Tu se radi i o penzijno-invalidskom sistemu, znači invalidskim penzijama, o zdravstvenoj zaštiti, o socijalnoj zaštiti, zapošljavanju lica s invaliditetom. Donošenje prijedloga strategija bez usvajanja i realizovanja u praksi ne rješava probleme lica sa invaliditetom. Otud se većina problema u Republici Srpskoj pokušava riješiti protestima, jer drugih i efikasnih načina čini se nema.